Blagosloven Bog naš svagda, sada i uvek, i u vekove vekova. Amin. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrti, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrti, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrti, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek, i u vekove vekova, i sada i uvek, i u vekove vekova, amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja, i na zemlji kao na nebu, hleb naš nasušni daj nam danas, i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga, i u vekove vekova. Amin. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, milost Božju, carstvo nebesko i oproštaj grehova njihovih. Molimo u Hrista, nesmrtnoga cara i Boga našega, podaj im, Gospode, svih svetih, neka duše od nas, preminulih slugu svojih srpskih otačvina, i učini njima večan i dosta blažen, pomen vječnaja pamjat, vječnaja pamjat. Koji su položili živote za ovu našu otačbinu u kojoj mi bezbrižno živimo u sreći i radosti. Amin.